الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله خير نبي أرسل صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، zahvala pripada Allahu Đelešanuhu, gospodaru svjetova, milostivom, samilostom, vladaru sudnjega dana. Njemu iskrena hvala na nebranim blagodatima što je podario ljudskom rodu, posebna mu hvala na blagodati imana, islama i uputama časnog Kur'ana. Salavat i selam, mir i spas, neka su na Rasulullaha Muhammeda alaih salama, njegovu časnu plemenitu porodicu, vrle drugo ashabe i dovu dragom Allahu Đelešanuhu činimo za sve vjernike i vjernice umetu Muhammeda alaih salama. Draga braćo, cijenjeni vjernici, večeras je noć Lejletul Mi'rađa, noć u kojoj je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prenijet iz Mekke do Bejtul Maqdisa u Palestini, a onda u više sfere svome gospodaru. Naravno, mi se ne prisjećamo svih detalja koji su se desili te noći. Nemamo za to dovoljno ni vremena. Ali se prisjećamo fenomena Allahove Đelešanu neograničene moći i milosti prema Rasulullahu Muhammedu a.s. Allahove moći da u jednom trenutku noći prevede svoga roba Muhammeda sallallahu alaihi wasallam iz časnog hrama u hram daleki, a onda odatle uzdigne prema sebi i to da bude i duhovno i tjelesno. Uzvišeni stvoritelj kaže u Kur'ani Kerimu: Estaizu billah, subhanallazi asra bi abdihi lejlem minel mesjidil harami ilel mesjidil aqsa allazi barakna hawlah linurijahu min ajatina innehu huve sami'u al-basir. Neka je slavljen onaj, neka je slavljen uzvišeni Allah Đelešanu koji je u jednom trenutku noći svoga roba Muhammed a.s. prenio iz časnog hrama u hram daleki, čiju smo okolinu blagoslovili da bi mu neka znamenja naša pokazali. Doista uzvišeni Allah Đelešanu sve čuje i sve vidi. Mi smo danas u potrebi da se prisjećamo tih trenutaka iz života Rasulullaha Muhammeda a.s. Jer ako razmislimo u kakvom ambijentu se desio Isra i Mi'rađ, nakon što je preselila supruga Hatidža radijallahu anha, supruga Rasulullaha Muhammeda a.s., nakon što je preselio njegov amidža Ebu Talib, nakon što je poslanik a.s. doživljavao uvrede i ponižavanja u Mekki od svog naroda, nakon što je poslanik a.s. otišao u Taif pa tamo doživio razočarenje od svoje rodbine, od svojih rođaka. U Taifu poslanik a.s. onako, pošto su ga gađali, udarali i tako dalje, ponižavali, poslanik a.s. se obraća svom stvoritelju i kaže: gospodaru dragi, ako sve ovo nije tvoja srdžba, onda ja ne marim. Samo da ovo nije tvoja srdžba. I poslanik a.s. se obraća uzvišenom stvoritelju, doziva ga. I kao rezultat te dove dešava se nakon toga Isra i Mi'rađ. Dakle, uzvišeni Allah Đelešanu časti poslanika a.s. putom, to jest, dakle, u ovom času noći od Bejtul Harama do Bejtul Maqdisa, a onda prema sedmom nebu i nešto malo dalje, gdje je objavljen, odnosno propisan vjernicima namaz. I nakon utjerivanja u laž, nakon ponižavanja, nakon verbalnih prozivki i ugnjetavanja, nakon uvrijeda i tako dalje, dolazi Mi'rađ kao snaga, duhovna snaga za Rasulullaha Muhammed a.s. I braćo moje draga, ako danas ikada osjetite
problem, tegobu, imate bilo kakvo razočarenje u ambijentu u kojem živite, u svijetu oko vas, jedini lijek je namaz. Namaz je lijek za probleme iz prošlosti i duhovna snaga za izazove koje nas čekaju u budućnosti. Zato je poslanik alejhiselam kazao: "Es-salatu mi'rajul mu'min", da je namaz mirađ vjernika. Ono što je bio mirađ poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kako je mirađ smirio i učvrstio srce Rasulullaha Muhammeda alejhiselam, ulio mu nadu, bio prekretnica u njegovom emotivnom, duhovnom životu, tako je i namaz prekretnica ili smiraj za srce svakog vjernika. I vjerujte, svaki put kada čovjek poveća kvalitet svog namaza, poveća mu se kvalitet života. Uzvišeni Allah Dželešanu propisao namaz, nešto to njemu uzvišenom treba, on je apsolutni stvaralac, savršen, bez ikakve potrebe, nego je uzvišeni stvoritelj propisao namaz zato što to nama treba. I vjerujte, čovjek štiti, čuva, održava svoje mentalno zdravlje i mentalne sposobnosti seđdom, namazom, skrušenošću i stajanjem pred Allaha Dželešanu. I najbolji antidepresiv i najbolji lijek za dušu i za razum, za srce, za tijelo, jeste naša skrušenost i naš namaz. Zato upamtimo dobro, braćo moja draga, kad god povećamo kvalitet namaza, ono nam se poveća i kvalitet života. Poslanik alejhiselam bi, kada god bi imao neki problem, odmah klanjao 2 rekata namaza, dobrovoljnog namaza. Uopšte nije bio upitan prvim generacijama muslimana 5 vakata namaza. Kažu, u prvim stoljećima islama bilo je samo hipotetičko pitanje kakav je propis onoga koji bi ostavio namaz. Dakle, niko nije ostavio namaz, nego hipotetičko pitanje. Šta bi bilo kad bi bilo? Danas većina muslimana ne klanja, nažalost. Ne zbog toga što smatraju da ne treba, nego zbog toga što nemamo tu naviku. A navika se stiče borbom sa samim sobom. Dakle, navika se postepeno uvodi. I evo nam dobre prilike. I ove mubarek večerašnje noći. Ali i ovog kraja mjeseca Ređeba i početka mjeseca Šabana, pa sve do mjeseca Ramazana, da uvedemo u praksu namaz. A ako smo već na namazu, hvala dragom Allahu, onda da povećamo kvalitet namaza. Svako može biti iskrušeniji u namazu. Svako može biti smireniji. Na svakog namaz može uticati još više, još bolje. Na svakog namaz može spustiti još više pozitivne energije i Allahove dželešanu milosti. Dakle, poruka današnja jeste da je namaz mirađ vjernika. Da sve ono lijepo u životu su stvari vezuje za namaz. Vjerujte, možemo uživati sve dunjalučke blagodati. Ali ako je srce prazno, ako je duša opustošena, ako je tijelo bez abdesta, ako je naša duša bez namaza, bez Kur'ana i Kerima, sve je to nama uzalud. I danas, ovo mubarek dan, ovo mubarek noći, Lejletul Mi'rađa, se prisjećamo i žrtava koji su poginuli u zemljotresu u Turskoj i u Siriji. I braćo moja draga, ako da li je nama sada malo jasni hadis gdje poslanik alejhiselam kaže: ko se ujutru probudi, pazite, ko se ujutru probudi, prva blagodat, probudio si se. A svako tvoje buđenje i svako tvoje jutro je novo jutro sa novom prilikom da postigneš Allahu Dželešanu zadovoljstvo i da budeš produktivan u svom životu. Dakle, prva blagodat jeste probudio se. Ko se ujutru probudi? Kaže poslanik alejhiselam: aminen fi sirbihi, siguran. Nema zemljotresa, nema poplava, nema nekakvih drugih prirodnih nepogoda. Siguran u svom domu, skromnom domu, kaže poslanik alejhiselam. Nije rekao palati, nego skromnom domu, kolibi,
kako se kaže bukvalan prijevod. Dakle, to je treća blagodat. Dakle, sigurnost, pa nakon toga dom. Dom i sve ono što dom znači, od topline doma, harmonije, lijepih porodičnih odnosa i tako dalje i tako dalje. Mu'afin fi jasadihi, i koji je zdrav. Indehu qutu yawmihi, i koji ima hrane za taj dan, kaže poslanik alejhi selam, fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha, kaže neka zna kao da mu je cijeli dunjaluk dat. Zar mi danas nakon zemljotresa u Turskoj i Siriji ne razmišljamo malo adekvatnije i realnije o suštini života? Ljudi su zaspali, nisu je neki probudili. I puno ovih dana razmišljam onima koji su dali svoje živote, koji su poginuli pod ruševinama tih zgrada, koji su ko Bog da po hadisu Rasulullaha Muhammed a.s. šehidi. Ali još više razmišljam onima koji su ostali živi, pa ih i nakon 10 dana vade ispod ruševina. Šta oni 10 dana, kako njihovo psihičko stanje bilo, čemu su razmišljali, kako su provodili 10 dana. Mi smo hodali, jeli, pili, provodili vrijeme sa svojim porodicama, ali čovjek 10 dana u jednom položaju, niti može da se okrene, niti da se prevrne, niti da bilo šta uradi. Zaglavljen ispod ruševina. Neki povređeni krvare, neki u svijesti ili besvijesti ili polusvijesti. I onda mi na pamet padne Junus a.s. u utrobi one velike ribe. Kada je dozivao svog gospodara. Inni kuntu min al-zalimin wa anta arhamur rahimin. Gospodaru, ja sam sebi nepravdu učinio, a ti si od milostiviji najmilostiviji. I sigurno svi oni koji su pod ruševinama bili samo su jednu misao imali, a to jest da se obraćaju uzvišenom Allahu Dželešanu. I vidite na šta se svodi život. Na obraćanje Allahu Dželešanu. Stani pani, svi su oni imali neke ambicije, neka razmišljanja, neke ideje. Ali kada ostane pod ruševinama, samo ima jednu ambiciju. Da ga uzvišeni stvoritelj spasi, da mu se uzvišeni stvoritelj smiluje i olakša mu. I u tom trenutku samo Allaha Dželešanu moli. I moramo, braćo, više razmišljati o tim njihovim trenucima kako bismo cijenili svoj život. Pa narod Sirije koji je sada pogođen zemljotresom, oni su već koliko 10 godina u ratu, u problemima. Strahuju od granata, od svega ostalog i tako dalje. A mi danas uživamo sve vrste raskoši, sve vrste blagodati. I opet ono što nama fali jeste zadovoljstvo. Moramo priznat da mi smo generacija koja sve posjeduje, a ništa, ipak nam puno toga fali. Fali nam zadovoljstvo koje smo izgubili u opijenosti raskoši dunjalučke, dunjalučkom raskošti. Dakle, mi smo opijeni lepotama dunjaluku i onda smo izgubili smo, nažalost, zadovoljstvo. A kaže poslanik alejhi selam ashabima, kaže, ja se za vas ne plašim neimaštine, nego se plašim za vas dunjaluka, da vam se dunjaluk ne poda u velikim količinama. Pa da se utrkujete u dunjaluku, jer čovjek kada se utrkuje u dunjaluku, on poslije izgubi kompas, izgubi onu pravu vagu ili mjerač vrijednosti. Šta je to u životu najbitnije? I danas, zaista, recimo, dijete, danas ne možeš obradovati čokoladom. Ili većinu djece ne možeš obradovati čokoladom. Savremenog čovjeka ne može malo šta obradovati. Zbog čega? Zato što je savremeni čovjek sve probao. Sve ugodnosti dunjalučke probao. Ili većina ljudi. Sve ugodnosti dunjalučke savremeni čovjek probao. I zbog toga nema zadovoljstva. Zbog toga nema zadovoljstva. Zato ovaj zemljotres u Turskoj i Siriji jeste iskušenje za neke. Jeste čišćenje od grijeha za neke, ali jeste i opomena, braćo moja draga, za nas. Da radimo permanentno na podizanju kvaliteta našeg života. I još jedna bitna, da kažem, napomena, ili ono o čemu razmišljam, jeste koliko je naš narod empatičan i koliko mi brinemo za naš umet i za muslimane.
Vi znate da je prethodne džume bila seđada. Islamska zajednica je organizirala akciju prikupljanja pomoći za Tursku i za Siriju. Za heftu dana je prikupljeno 188.000 eura. I već je 175 uplaćeno na račun vakufa Dijaneta Islamske zajednice u Tursku. Dakle, preko zvaničnih ustanova Republike Turske je uplaćen već dakle 175.000, ostatak ako Bog da će biti uplaćen nakon završetka ove akcije. Zamislite, umet ovaj mali sandžaški ovdje koji za heftu dana prikupi 200.000 eura, znači mi imamo snage da svake hefte pravimo po jedan objekat od 200.000 eura, ostavljamo hajrat za našu djecu i obezbeđujemo bolju budućnost za Islam i muslimane nakon nas. To je velika stvar. I danas imamo seđadu. Kao što znate, treća je hudba u mjesecu. I mi, evo koliko godina, pomažemo, u stvari vi pomažete taj projekat vakufskih kuhinja. Većim dijelom se on opstoji i radi zahvaljujući donacijama i svijesti naših džematlija. Naša islamska zajednica, glavni prihod jeste ono što naši džematlije daju, ono što naši džematlije u vakufe. I mi smo ponosni na naše džematlije, na naše muslimane, na naše vjernike, na svijest naših vjernika. Ali naravno, braćo moja draga, uvijek može bolje. Uvijek može bolje. Molim Allaha Đelešanu da vas nagradi što ste se odazvali akciji da se pomogne narod Turske i Sirije. I molim Allaha Đelešanu što u svakoj akciji vjerujete vašoj islamskoj zajednici. Pa i ova akcija je dokaz da vjernici imaju povjerenje u svoju islamsku zajednicu. I onda to ide onako kako treba da ide. Preko zvaničnih struktura vlasti u Republici Turskoj je prenijet dakle taj novac. A od toga će ko Bog da 30% biti usmjereno za muslimane u Siriji, kojima je, vjerujte, i gore i teže nego u Turskoj. Jer tamo možda nema dovoljno ko da brine o njima. Molim Allaha Đelešanu da se smiluje svim šehidima koji su izgubili svoje živote u ovom zemljotresu. Molim uzvišenog stvoritelja da sve vas obilato nagradi što ste se zaista brzo, hitro odazvali ovoj akciji. Molim uzvišenog stvoritelja da nam podari još snage i svijesti da održavamo ovakve hajrate i projekte, kao što je recimo danas ovaj projekat vakufskih kuhinja, gdje se, kao što znate, oko 2.500 ljudi hrani. Molim uzvišenog stvoritelja da našim dobrim djelima obezbijedimo sebi bolju budućnost. Dakle, mi možemo samo naš dobrim djelima obezbijediti bolju budućnost. I na kraju, poslanik alejhi selam kaže, između ostalog duži hadis, ali kaže, šta od dunjaluka očekujete osim raznih nepogoda i nedaća? Ali priduhitrite sve te nepogode i nedaće, dakle, dobrim djelima. Čovjek dobrim djelima sebi obezbeđuje, ako Bog da, bolju budućnost. Da vas Allah dželešanu nagradi i svako dobro podari. Aqulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa ya fawzal mustaghfirin, astaghfirullah.